Dobra večer. Obsesivno je čitao od malena, na što je jako bila ponosna njegova majka. U želji da pokaže svojoj prijateljici koliko je sin zanesen čitanjem, umjesto kruha u ruke dala mu je toaletni sapun. Čitajući knjigu, zagrizao je taj sapun i žvakao ga dobru minutu prije nego li je uopće shvatio što se događa. Godine 1980. Ginter Grass gostovao je u Zagrebu i kolegici Nedi Ric govorio je o svojem svjetonazoru, angažmanu, književnosti, utjecajima. Vielzahl der Grundeinfälle meiner Bücher ist bildhafter Art. Und besonders gibt es eine besonders starke Beziehung gibt es zwischen der Lyrik und der Zeichnung. Oft kann ich hinterher gar nicht mehr genau feststellen, stand als erstes eine Wortmetapher auf dem Papier oder habe ich zeichnend ein bestimmtes Bild, eine bestimmte Konstellation festgehalten. Ich kann auch sagen, dass die eine die andere Form kontrolliert. Der Zeichenstift verlangt Genauigkeit und manch ein Wortbild, das schnell hingeschrieben ist, erweist sich als ein Bluff, wenn man es zeichnerisch überprüft. Und dann kommt vielleicht noch etwas dazu, Schriftsteller, die nur diese eine Disziplin haben, fallen, wenn sie ein Buch fertig haben, hinterher in ein Loch. Und dann besteht die Gefahr, dass sie zu schnell mit dem nächsten Manuskript anfangen. Und davor rettet mich die Grafik. Immer wenn ich ein Buch, die Manuskriptarbeit beendet habe, gibt es eine intensive Phase des Zeichnens, der Rückbesinnung, der Konzentration auf neue Möglichkeiten, sodass ich also oft in Intervallen arbeite. Wenn jemand von Ihrer Literatur in Ihrem ganzen Wirken spricht, sagt man, dass Sie ein sozial und politisch engagierter Schriftsteller sind. Was bedeuten Sie darunter? Sind Sie mit dieser Qualifikation zufrieden? Mir ist sie etwas zu ungenau. Ich bin ja nicht nur Schriftsteller vom Beruf, ich bin auch Bürger in meinem Land, in der Bundesrepublik. Und unsere Verfassung gibt uns die Möglichkeit, dem einzelnen Bürger sich zu engagieren, die Politik nicht nur allein den Parteien zu überlassen. Und so habe ich eine Vielzahl von Aktivitäten entwickelt. Sicher aus der Erfahrung der deutschen Literatur, der starke Traditionsbruch durch die Zeit des Faschismus, des Nationalsozialismus, die Erfahrungen, die meine Schriftstellerkollegen in der Zeit, die schlimmen Erfahrungen, die man gesammelt hat, daraus habe ich meine Lehre bezogen. Und nicht zuletzt, denn es ist, glaube ich, doch sehr wichtig, ich verstehe mich selbst von meiner politischen Überzeugung als demokratischer Sozialist. Das heißt, für mich ist ein Sozialismus, der die Bürgerrechte nicht zulässt, etwas, was Diktatur entartet. Und umgekehrt eine Demokratie, die nicht die sozialen Rechte des Einzelnen sichert, ist eine Demokratie dann nur für die Oberschichten. Das lehne ich auch ab. Und warum sind Sie als Enfant terrible der deutschen Literatur oft benannt? Glauben Sie, dass es stimmt? Das habe ich nie begriffen. Das ist so ein Trick der Kritiker gewesen. Wenn man sich mit der Realität auseinandersetzt und sie ernst nimmt, tritt man, ob man es will oder nicht, den Spießbürgern auf die Füße. Und dann reagieren sie entsprechend und haben dann auch so rasch Begriffe bei der Hand wie Enfant terrible oder anarchistische. Weil Enfant sind sie nicht mehr, terrible vielleicht. Ja, vielleicht liegt das Erschreckende für viele darin, dass ich unsere Wirklichkeit vielfältiger, reicher begreife, als es in die Köpfe von Politikern hineinpasst. Die Politiker haben die Angewohnheit, die menschliche Existenz auf ein paar Linien zu beschränken, kontrollierbare Linien zu beschränken. Und für mich gehört die Fantasie, die menschliche Vorstellungskraft zu unserer Realität. Sie macht einen Großteil unseres Lebens aus. Und das wirkt für viele schockierend. Und was glauben Sie, was kann die Literatur heute? Hat sie eine Macht, etwas in der Welt zu ändern, zu bewegen? Sicher nicht aus dem Stand heraus. Literatur wirkt langfristig. Und sie stellt natürlich Dinge in Frage. Wir erleben es ja überall auf der Welt, ob in den Staaten der Dritten Welt, ob im Westen, ob im Osten. Überall ecken Schriftsteller an. Verfolgt man sie, sperrt man sie ein, belegt man ihre Bücher mit Zensur. Aber sie sind nicht klein zu bekommen. Die Bücher erweisen sich doch als lebensfähiger.
Ich versuche eigentlich in den letzten Jahren, das ist meine Erfahrung, die Schriftsteller zu mehr Selbstbewusstsein zu ermuntern. Wenn wir uns umschauen in der Weltpolitik, habe ich oft das Gefühl, dass insbesondere die beiden Weltmächte betreffend regelrechte Stümper, Leute, die ihr Handwerk nicht beherrschen, an der Macht sind. Wir Schriftsteller sind Handwerker. Wir wissen genau, wann ein Satz richtig ist, wann er tragfähig ist. Und wir kennen die Mühsal dieser Arbeit. Und ich glaube, aus diesem Selbstbewusstsein heraus sollten wir den Politikern nahelegen, doch auch eine gewisse Korrektheit, eine Genauigkeit, eine Handwerklichkeit an den Tag zu legen. Sie benutzen ihre Macht in der Regel oft, um ihr stümperhaftes Verhalten, ihre Unkenntnis mit Machtdemonstrationen zu verdecken. Und was sind Ihre literarischen Beziehungen? Ich sehe sehr viel Verwandtschaft in der Gegenwart in der lateinamerikanischen Literatur. Also ein Autor wie Márquez zum Beispiel liegt mir sehr. 100 Jahre Einsamkeit, das Buch wird sicher auch hier bekannt sein. Ja, das ja. ist eine Art zu erzählen, des epischen Erzählens, des Hineinnehmens der Realität, aber auch der Mythen, der Vielschichtigkeit menschlicher Existenz. Das liegt mir sehr und da fühle ich mich auch zu Hause. Da Sie schon die junge Generation erwähnt haben, haben Sie irgendeine Angst vor der Zukunft oder glauben Sie an die junge Generation? Glauben Sie, dass die Zukunft besser sein wird als die Historie, das gezeigt hat? Ich glaube, es wird eher schwieriger werden. Es ist sicher nicht einfach, heute jung zu sein. Die politischen Probleme der 70er Jahre, die Entspannung zwischen Ost und West ist nicht gelöst worden. Und das wird jetzt nun alles in die 80er Jahre hinein verschleppt, in die Staaten der dritten Welt. Diese Gefahren sehen wir auf uns zukommen. Die Welt ist übervölkert. Über die Hälfte der Menschheit ist permanent unterernährt. Diese Zahlen werden steigen. Und doch verschließen die Politiker vor dieser Tatsache die Augen. Sie ziehen nicht die Konsequenzen. Ich bin von Natur her ein lebenslustiger Pessimist bin, neige ich nicht zum Nachgeben, ja, und werde das weiter betreiben. Zum Beispiel hat Willy Brandt in den letzten Jahren einen Nord-Süd-Bericht als Buch vorgelegt. Das werde ich in den nächsten Monaten versuchen, den jungen Menschen klarzumachen, welche Konsequenzen auf sie zukommen, auf was sie alles werden verzichten müssen, wenn man überleben will. Der Westen, der industrialisierte Westen, muss in seinen Konsumgewohnheiten, in seiner Art von Zuwachs zu leben, Abstriche machen. Sonst gehen wir alle daran kaputt. S 15 godina obukao je ratnu uniformu, sa 16 naučio što je strah. Sa 17 bio u zarobljeničkom logoru, s 18 radio na crnom tržištu. Prošao je put od nacističke mladeži do njemačke ljevice i Nobelove nagrade. Život i djelo jednog od najintrigantnijih njemačkih pisaca, Gintera Grasa, približit će nam profesor sa Zagrebačkog filozofskog fakulteta, germanist Svjetlan Lacko-Vidulić. Dobro večer, dobrodošli u emisiju Što je klasik. Dobar večer. Hvala. Drago nam je da ste opet s nama. Imamo opet jednog intrigantnog pisa ili tako zapravo njemački pisci svi nekako budu. Günter Grass, dakle, većina ga pozna po romanu njegovom Limeni bubanj, nastao 1959. A ako ga možda mnogi nisu čitali, onda su sigurno gledali film. Film koji je nastao dva desetljeća poslije, 1979. i koji je dobio 80. čini mi se i Oscara. A koji je, evo, uzgred budi rečeno, snimljeni su dijelovi neki i u Zagrebu. One Rudolfove vojarne glumile su onu poštu, u poljsku poštu u Dancigu. Dakle, Limeni bubanj već s tim svojim prvim romanom Gras postiže veliki uspjeh, a zapravo je to prvi roman, njemački roman nakon Drugog svjetskog rata koji je svjetsku slavu stekao. Znamo da je vrlo je pogodan za mnoštvo interpretacija, no kao prvo recite nam koji je status tog romana uopće u razvoju Grasove poetike? Pa možemo reći da u ovom slučaju imamo tu taj teret ranog uspjeha. Naime, to je doista bio nevjerojatan uspjeh. Gras je ima 30 godina kad je nakon poezije, jedne zbirke poezije i studija, dakle grafike, kiparstva, počeo pisati takav monumentalan roman. I njime naravno polučio, dakle, ogroman odjek i ogroman uspjeh i to i u međunarodnim razmjerima. Tako da Limeni bubanj u međunarodnoj recepciji zapravo predstavlja, može se reći, početak njemačke posljeratne
književnosti. U kontekstu u kojem je nakon rata vladala ta atmosfera potpunog poraza i neke suzdržanije poetike. Ali kad pitate za status romana u poetici Günthera Grassa, onda možemo reći da je, osim te velike sjene koju je kasnije djelo dobilo tim velikim ranim uspjehom, zapravo u tom prvom romanu postavio okvire svoje poetike. Dakle, sve značajne odlike njegovog stila već nalazimo u tom velikom romanu, ali i velike teme. Dakle, to je to nevjerojatno bogato fabuliranje. To je dakle velik, široki zahvat u njemačku povijest. To je panorama njemačke povijesti koja je ujedno egzemplum i globalne povijesti. To je tematika njegovog zavičaja, dakle poljskog Gdanska, odnosno njemačkog Danciga i regije Pomeranije. I to su neke velike teme društveno-kritičkog prikaza povijesti i obračuna zapravo sa njemačkom prošlošću koja započinje 60. godina u nekom većem valu, ali Limeni bubanj je i u tom smislu zapravo bio veliki početak. Da, veliki začetnik tih nekih tema. Igra se prometno u čovjeka zapravo koji je javnu djelatnost, javnu osobnost koja preispituje zapravo njemački odnos prema povijesti, zaborav te povijesti i preispitanje tog nacističkog zapravo nasljeđa. No, o to je nekoj kontroverzi koja se poslije veže uz njega, ćemo malo kasnije. Zanima me, dakle, nakon drugog svjetskog rata njemačka književnost sigurno se morala boriti isto sa nasljeđem negativnih konotacija nakon drugog svjetskog rata. Pa kako u kontekstu, dakle, te evropske književnosti možemo onda razgovarati o Limenom bubnju? Najprije ga smjestimo nekako u kontekst njemačke povijesti književnosti, koja je naravno specifična u tom povijesnom razdoblju. Dakle, nakon tog obuhvatnog sloma vladala je nekakva atmosfera potpunog kraha, pa tako i umjetnosti, atmosfera nekakvog nultog stupnja književnog razvoja. Osim toga, pisanje nakon holokausta se činilo nemogućim, ako onda u nekim suzdržanijim formama. Tako da zapravo do kraja 50. nije bilo mnogo velikih prikaza njemačke povijesti, zahvat uopće u njemačku suvremenu povijest. I u tom kontekstu je onda takav velik roman, a roman prvijenac, naravno odjeknuo iznimno. I uz Heinricha Böla, recimo i Uwea Jonssona, zapravo je bio na neki način početak tog velikog razdoblja tada njemačke književnosti. I pod tim dojmom će onda stajati i kasnija recepcija Günthera Grassa. I njegovih drugih dijela. Možda će druga dijela nekako biti u sjeni tog velikog prvijenca. Pomalo u sjeni, pogotovo što je ta panorama suvremenije povijesti, dakle u Limenom bubnju se radi o prvoj polovici 20. stoljeća, naravno s naglaskom na tada noviju povijest. Ta kronika, jeli, suvremenije povijesti ostaće znak Günterove poetike, iako je on tu poetiku proširio. Dakle, on je ponudio onda i poglede u univerzalnu povijest ljudskog roda. U nekim romanima je zahvatio 4000 godina povijesti ljudskog roda. Samo toliko. Samo toliko, dakle, od mlađeg kamenog doba pa do 70. godina. I to je pomalo ostalo u sjeni. Naravno, ti romani jesu čitani i recipirani, ali nisu postigli takav odjek i uvijek su se mjerili o tu kroniku 20. stoljeća. Možda i film malo kriv za to, recimo to tako. A uspjeh tog Limenog bubnja vjerujem da se može zahvaliti jednom specifičnom glavnom junaku. O tome je pisao akademik Viktor Žmegač. Dakle, Oskar Mazerat, jedan čovečuljak, neki kažu monstruozni čovečuljak, koji nekako ima i ničanski nihilizam u sebi, a i krije nekako čovjeka bez svojstava austrijskog književnika Roberta Musila. Dakle, jedan neobični, možda jedan od najneobičnijih likova uopće svjetske književnosti. Pa tko je on, kakav je njegov karakter i kakav onda zapravo je tip pripovijedanja proizišao iz tog njegovog karaktera? To je stvarno jedinstven lik i sigurno jedan od ključeva, dakle, Grassova uspjeha i slave zapravo tog lika. On je egzistencijalni outsider i to navodno dobrovoljni. Naime, on se, kad je imao 3 godine,
pripovijeda on sam, jer on je i pripovjedač u tom romanu, bacijan iz stube. Naime, odlučio je da prestane rasti, a da bi odraslima pružio nekakvo objašnjenje i da ga dalje ne gnjave istraživanjima i pitanjima i dvojbama, bacio se niz stepenice, što je onda razlog kao njegovog poremećaja. E sad, kažem navodno, jer je Oskar je zapravo tip nepouzdanog, notorno nepouzdanog pripovjedača. Mi nikad ne znamo je li to što on govori doista temeljeno na iskustvu ili je njegova konstrukcija. On je dijete, a zapravo uopće nema pogled jednog djeteta. Pa, tako je. Dakle, on glumi zapravo tu infantilnu perspektivu, da. A zapravo je, kao što sam kaže, od malena, dakle, rodivši se, on je potpuno svjestan svoje okoline. Međutim, Grasovo umijeće upravo je u tome i to je provodno obilježje njegove proze, da zapravo nikad ne skriva da su te neobične konstrukcije uvijek proizvod pripovjedačkog glasa. Dakle, pripovjedač, bio to autorski ili ovakav kao konkretan lik, nikad ne skriva da je to zapravo njegova konstrukcija, ali granice te konstrukcije ostaju nekako u magli. Tako da slijedimo njegovu interpretaciju, a s druge strane se pitamo, ma čekaj, malo nas zbunjuje zapravo. Zbunjuje izrazito. I ta konstelacija je izrazito zanimljiva, jer postaje jasno da Oskar zapravo stvara svijet o kojemu priča, dakle on ga rekonstruira i to uključujući i vlastitu poziciju. Jedan zgodan detalj to pokazuje. Oskar govori o sebi u prvom licu, a često u trećem licu. Pa nekad u istoj rečenici kaže on Oskar i ja Oskar i time zapravo pokazuje da je sve o čemu govori zapravo njegov objekt, pa tako i uključujući dakle i njegovu vlastitu poziciju. I to je izrazito dinamična pozicija i doista jedinstvena, mislim, u povijesti. Sad sam se sjetila zapravo kako je Gras, mislim, u govoru nakon dobitka Nobelove nagrade govorio kako postoji zapravo više istina i to pisci znaju. Možda je tu zapravo razlog tih različitih očišta, odnosno pripovjedanja. No, o tom potom, dakle, važno je zapravo reći kako Oskar Mazerat, kako se on sporazumijeva sa svojom okolinom. On ne govori, znači nije jezična to komunikacija, nego on bubnja po svojem bubnju. Pa sad bubnjanje je metonimija čega prema vama? Ja bih rekao da je bubnjanje, dakle ako metonimija, onda zapravo metonimija umjetničkog stvaranja. Znači tog postupka kojim se kreativno ruši svijet oko sebe. Oskar naime pravi se da ne zna govoriti do određene godine, do određene dobi i bubnjajući on zapravo stvara nekakav zid prema svojoj okolini s jedne strane. Dakle, bubnjanje je nekakav medij, ja bih rekao medij proširene svijesti. S jedne strane to omogućuje da se izolira i koncentrira i onda mu to bubnjanje omogućuje da prodre u dubine svog sjećanja i proširi ga zapravo na neke sfere koje moraju biti vizija, a nipošto proživljeno iskustvo. Na trećoj strani to bubnjanje je medij zapravo nekakve ideološke dekonstrukcije, dakle razaranja tih fasada, društvenih fasada i pogleda iza tih fasada. I odlična scena koja to onako dobro predočuje, to je scena u kojoj se Oskar skriva ispod tribine na kojoj 30. godina Hitlerova stranka tamo drži nekakav vuktanjsku predizborni govor, predizborni, izborni, propagandni i Oskar se tu skriva i lagano bubnja i tim bubnjanjem zbunjuje limenu glazbu na tribini i s vremenom limena glazba poprima njegov ritam. Dakle, bubnjanje kao medij kojim će okolinu prisiliti da pokaže svoje pravo lice ili da bude njime izmanipulirano i krene u nekom smjeru u kojem on želi da ta priča krene. A na koncu, naravno, iz naše perspektive, bubnjanje je doista metonimija tog književnog posla u Grasovom smislu. Dakle, pisanje kao poziv, kao uzbuna, kao razgoličenje, recimo. Obznana isto. Tako je. I neki angažman zapravo. Tako je. Ali već iz ovih vaših opisa vidi se zrnce duhovitosti koje vi pridajete tom romanu, ali zapravo puno je i humora i ironije u njemu. On sadrži jedan od najduhovitijih opisa spolnog akta u književnosti 20. stoljeća. Pa taj humor, ta ironija, kako funkcioniraju? Taj humor je više slojan. U Grasovu govoru koji ste spomenuli, govoru povodom dodjele Nobelove nagrade, Gras govori o tom humoru i kaže, on se u tom govoru referira na tu pikarsku dimenziju. To jest jedna važna dimenzija. Dakle, kaže, to je humor
to je žablje perspektive. To je zapravo humor očajnika koji kroz humor, kroz satiru i grotesku i na koncu i cinizam zapravo daje oduška svoje nemoći. I komika koja iz toga proizlazi zapravo je naličje tragedije. To je jedna dimenzija jer Oskar, kad smo kod Limenog bubnja, dakle kao egzistencijalni outsider, naravno da jest u takvoj perspektivi, žabljoj perspektivi. Međutim, taj Grasov humor je više slojan. To je i humor parodije. Uostalom i parodije pikarskog romana. Jer taj pogled od ozgo, to je u ovom romanu i jedan vrlo suveren, dakle, pogled od ozgo. I ta ambivalentna pozicija se onda provlači kroz roman, kroz motiv usporedbe s Isusom Kristom, ni manje ni više. Dakle, Oskar sebe višekratno uspoređuje s Isusom Kristom, koji je, kao što znamo, također bio jedan zapravo poniženi outsider, ali koji zamišlja ili tvrdi ni manje ni više nego da je sin Boži. Tako i Oskar, je li, tvrdeći ili uspoređujući sa Isusom Kristom, zapravo ironizira taj svoj minorni položaj koji ujedno pripovjedanjem postaje odnos nadmoći i suverenog vladanja tim svijetom koji ga zapravo ponižava. Već ste nekoliko puta rekli da on govori zapravo o njemačkoj povijesti. 1999. kada je dobio Nobelovu nagradu, u prosincu održao je govor zapravo. I u tom govoru zapravo kaže se zapravo kakav je njegov odnos prema povijesti, a rekla bih samo zbog čega je kao dobio Nobelovu nagradu, kako je švedski komitet sročio taj razlog. A to je da je dobio Nobelovu nagradu za šaljive bajke koje prikazuju zaboravljeno lice povijesti. E pa, sad me zanima kako on raspisuje te njemačke teške velike teme. Sjećam se, čitala sam zapravo to obrazloženje, odnosno njegov govor. On kaže da je to povijest odozdo, ne povijest pobjednika, nego ona povijest gubitnika. Tako je. Možda na početku spomenuti da je Grasova predložba o povijesti zapravo na tragu velikih skeptika kao što su Schopenhauer i Nietzsche. Dakle, to nije predložba o linearnoj povijesti modernizacije i napretka, nego predložba o cikličkoj povijesti u kojoj se vječno vraćaju iste tragedije i isti odnosi moći. Ali ono što Grasa zanima, to je ipak sposobnost pojedinca da u tom besmislu gradi nekakvu kritičku poziciju. To je na tragu Kamijevog mita o Sizifu, dakle, to je filozofski esej koji je inspirirao ranog Grasa i ostao je za njega vrlo važan. A ono što ga konkretno zanima u njegovoj prozi, to je zapravo odnos takozvane velike povijesti i takozvanog malog čovjeka koji servisira tu veliku povijest, omogućuje ju, a s druge strane postaje i njenom žrtvom. I možemo razlikovati dva velika područja tih povijesnih panorama kod Grasa. Jedno je kronika 20. stoljeća, prije svega vezana za njegov zavičaj, ali velim, to je egzemplum zapravo šire povijesti. A drugo je univerzalna povijest koju onda razvija u svojim kasnijim romanima i tu onda kreće u duboku povijest. I to je onda i povijest rodnih odnosa, i povijest kulinarstva, i povijest zapravo ljudskog razaranja vlastitih preduvjeta, vlastite egzistencije, dakle povijest razaranja zemlje. Dakle, ti zahvati su izrazito široki i povijest kod Grasa je doista središnja tema. Središnja tema, a iste godine, 99. objavljuje knjigu Moje stoljeće, koja opet na drugačiji način promatra povijest, recimo to tako, kroz one svakodnevne stvari, sitnice, automobilske gume, ostatke plišanog medvjedića, kupnju klizaljki, na primjer. Pa kako tu gleda na povijest? To je opet sasvim specifičan pogled, dakle, i to je kronika 20. stoljeća u doslovnom smislu. Iako tu opet reproducira taj meni pomalo neshvatljiv kliše, odnosno jednu matematičku pogrešku po kojoj stoljeće kreće od nekakve nulte godine i završava 99. a ne od prve do stote, jel? Ali on prati, dakle, od 1900. do 1999. i to portretira svaku godinu, svaku kalendarsku godinu kroz, ajmo reći, kratku priču koja je na neki način kombinacija dokumentarizma i fikcije, uvijek iz perspektive jednog lika, što su nekad povijesne osobe, nekad fiktivne konstrukcije.
I to je uvijek, kao što ste rekli, uvijek pogled odozgo, jer se u svakodnevnici, pogotovo kod Grasa, u svakodnevnici pa u najbanalnijem predmetu ili zbivanju se uvijek reflektira i opća povijest. To je ono što njega intrigira. Dakle, svakodnevni život kao refleks te takozvane velike povijesti. A nismo se još dotakli jedne vrlo važne teme. On je bio angažirani pisac, ali je bio vrlo aktivan u političkom životu, član SDP-a u Njemačkoj. Dakle, i 2006. godine, sjećamo se, strašno iznenadio, eksplodirala je ta vijest svojim javnim priznanjem, zapravo da je bio u mladosti član elitnih postrojbi Hitlerove vojske. Imao je tada samo 15 godina, doduše, čini mi se da je neko siromaštvo spominjano kao razlog. Znam da se sjećate tog priznanja, pisao o tome u dijelu Dok ljuštim luk. Pa nije to jedini skandal, jedina kontroverza oko njegovog života. Kako vi gledate na to? Gras je izrazito angažiran pisac. Dakle, to je ovdje ključno. I kad je čovjek toliko eksponiran kao on i kada se dotiče, dakle, svih jakih i vrućih tema, a s druge strane predstavlja nešto kao moralnu vertikalu, onda naravno da svaka njegova intervencija izaziva burne reakcije. Dakle, to je naličje takvoga statusa angažiranog pisca. Tako da te kontroverze nisu ni malo iznenađujuće, ali da bismo ocijenili njegov angažman, zapravo treba podsjetiti iz kojeg razdoblja potiče. Dakle, ja mislim da je taj tip angažmana formiran 50. i 60. godina, kad se radilo o tome da kritički suvremenik zapravo progovara o nekim ključnim problemima tadašnjeg društva. To su teme, znači, otvorenijeg, liberalnijeg društva, antiautoritarne revolucije. To su pitanja, dakle, društvenog uređenja. Gras se pri tome zapravo ogradio od svih totalitarizama i tragedija u koje vode. Zato je on bio za male korake. Puž je za njega, dakle, metafora pravog puta, dakle, politika malih koraka, zato se i pridružio konkretnoj političkoj stranci. Ali to je, dakle, angažman u kojem se radi o velikim stvarima. To danas teško možemo shvatiti gledajući današnjicu, dakle, pluralizam i neku medijsku disperziju, to su sasvim druge okolnosti. Gras je socijaliziran u tim okolnostima i to je angažman toga tipa. Ja mislim da je on upravo zato, jer je se angažirao, dakle, bez nekakvih sekundarnih kalkulacija, nego iskreno se zalažući za određene društvene teme, upravo zato je on sakrio činjenicu da je sa 16 godina se dobrovoljno javio u Wehrmacht, a onda je raspoređen, dakle, ne njegovom voljom, ali raspoređen u te vojne jedinice SS-a. To je naravno izrazito neugodna biografska činjenica i za nekoga ko radikalno preispituje njemačku povijest, to je naravno vrlo neugodno i zato je on to skrivao. Ali upravo zato što je skrivao i zato što predstavlja takvu moralnu vertikalu, odatle i taj krik nakon što je on to priznao. Ali mislim da su reakcije pretjerane. Čak se tražilo da vrati Nobelovu nagradu i slično. To je pretjerano, ali kontekst je naravno važan da bismo razumjeli i tip njegovog angažmana, ali i visoka očekivanja javnosti spram takvoga pisca. Govorili smo uglavnom o limenom bubnju. Tu je roman Limbur, tu je i roman Štakorica. Vrlo važni romani nekako nastali u sjeni limenog bubnja. Nemamo puno vremena, htjeli bih bar samo da ih spomenemo. Dakle, Štakorica, distopijski roman, nuklearna katastrofa, ekološka katastrofa. Ovaj prvi roman zapravo isto je jedan roman koji nam isto otvara oči prema nekim drugim svjetovima. Evo, koji biste vi roman osim limenog bubnja preporučili još našim gledateljima za čitanje? Ja bih svakako preporučio Limbur. Dakle, knjigu, roman sličnog opsega kao Limeni bubanj i vrlo duhovit, I gastronomski složene. Priročnik je, jel tako? I ujedno i kulinarski priročnik. Dakle, konstrukcija, struktura romana je vrlo složena, ali je vrlo fino, dakle, čitljiva je, što bi se danas reklo, a to znači da je vrlo transparentna priča i ona je vrlo koherentna, lako ju se prati. I konstelacija je zapravo izrazito bizarna. Radi se o bajci o ribaru, njegovoj
nezasitnoj ženi i čarobnoj ribi koja ispunjava želje, ali tu bajku je ono da protegnuo u antropološku bajku o ljudskoj povijesti od kamenog doba do danas, odnosno do 70. godina. I protagonisti te bajke su ujedno i muškarac, odnosno žena, kroz povijest. Muški pripovjedač kaže na početku ja, to sam ja u svako doba. Znači, to jest jedan individualiziran lik koji živi, eto, 70. godina sa svojom ženom, ali on je ujedno i svi muškarci u povijesti ljudskog roda i on u razgovoru sa ženom, koji traje 9 mjeseci dok čekaju zajedničko dijete, zapravo rekonstruiraju svoju povijest, a to je povijest rodnih odnosa i to je vrlo komičan roman u kojem se smjenjuje matrijarhat i patrijarhat da bi onda na kraju riba došla pred ženski feministički sud, feministički tribunal, priznala svoje grijehe jer ona je muškarcu nagovorila da napokon uzme stvari u svoje ruke i pristala je da od sada bude agent ženske stvari, naime agent novog matrijarhata. I to sve naravno u ironijskom ključu. Vrlo duhovit roman, vrlo opsežan, ali čitljiv. Limbur uzmemo u ruke, nastao je 77. Zanimljiv i tekako i danas, a to zapravo čini klasika klasikom, zar ne? Tako je. O Grasu kao klasiku bi se isto moglo govoriti, ali nedvojbeno je da on predstavlja klasika, zadovoljava sve kriterije koji su tu nužni. A mislim da je kod Grasa stvar u kumulaciji. Dakle, kad bismo te pojedine kriterije, kao što je recimo javni angažman, stavili pod povećalo, onda bi i kritičari imali i možda neku relativniju sliku i kritičnu sliku, ali uzevši u cjelini, rijetko se nađe pisac koji ima ne samo takav javni status, nego i takvu širinu, dakle te prozne panorame i koji je ujedno i osim proznoga pisca, dakle i pjesnik i grafičar i te razne medije, multitalent slijeva u takvu sinergiju kao Günter Grass. Dakle, neprijeporno klasik svjetske književnosti. Hvala vam na razgovoru i što ste nam opet približili i podsjetili nas tako važan opus. Hvala lijepa. Hvala vama. Grass je vjerovao u moć pripovjedanja. Naš zajednički roman, napisao je, mora se nastaviti, pa čak i ako jednog dana ljudi budu prisiljeni prestati pisati i ako knjige više ne budu dostupne, i dalje će biti pripovjedača koji će nam davati umjetno disanje, usta na uho i vrtjeti stare priče na nove načine. Glasno i tiho, dovijajući se i oklijevajući, čas u smijeh, čas na rubu suza. U moć pripovjedanja vjerujemo i mi, dragi gledatelji, i zato vidimo se za 2 tjedna. Srdačan pozdrav!